Ono što željno iščekujemo jeste nastavak evropskog puta Veleža, naših rođenih. Maestralni Velež u prvoj utakmici trećeg pretkola Evropa konferencijske lige remizirao je u Švedskoj sa Elfsborgom, a rezultat je bio 1:1. Kao i do sada, Fejs uz rođene stvara historiju. 12. augusta u 19 sati naši Maki i Lana ponovo vode specijalnu emisiju u kojoj će ugostiti brojne fudbalske stručnjake, a u 20 sati Maki se premješta u komentatorsku fotelju kada Fejs televizija prenosi revanš susret Velež Elfsborg direktno sa stadiona Grbavice. Idemo rođeni! Grbavica će ponovo da gori. Velež je u borasu protiv Elfsborga ponovo odigrao dobro i hrabro i 1:1 je super rezultat. Sada Šveđani moraju pasti da bi se ostvario san i da bi Velež došao u play-off konferencijske lige i dvomeča protiv sjajnog i velikog Feyenoorda. Idemo Velež, idemo Feđa, idemo Harise i svi ostali. Samo napred. Specijalna emisija u četvrtak o 19 sati, direktan prenos u 20 časova, direktno i ekskluzivno, samo na Fejsu, Velež Mostar, Elfsborg.